kampanija Omija Venčac i ove godine pomogla rad Narodne kuhinje Crvenog krsta Topola vrednom donacijom od 300.000 dinara. Ova donacija nam je jako značajna jer program realizujemo već 20 godina sa skromnim artiklima hrane za pripremu obroka koje donira Vlada Republike Srbije i nije se menjao godinama. Uslugu koriste najsiromašniji sugrađani i jako nam je značajno. Napominjemo da za 350 građana opštine Topola zaposleni Crvenog krsta u svom objektu pripremaju kuvani obrok i vrše raspodelu kako u samom objektu, tako i na više lokacija na teritoriji opštine Topola. Velika zahvalnost rukovodstvu kompanije koje je doniralo sredstva, a mi smo odradili nabavku za svih 350 korisnika, spakovali i raspodelili lunch pakete sa suhomesnatim proizvodima. Rekla je za Top Press Biljana Pavlićević, sekretar Crvenog krsta u Topoli. Inače, kompanija Omija Venčac je prošle godine pomogla rad Crvenog krsta sa donacijom koja je također iskorišćena za korisnike Narodne kuhinje. Liter evro.